Evo, ministre Klokiću, ništa neće biti vama lično, ali obzirom da ste vi izlagač po ovoj tački, potpredsjednici, jel može ovo? Jel možete samo malo reda? Pa ja ću možda malo više ovako retorički postaviti pitanje, i ne u šali, ali u nekom duhu takvom da bi vas ja sada, obzirom na zaključke Narodne skupštine od 10. decembra prošle godine, mogla vas, gospodine Klokiću, nazvati izdajnikom. Pošto ovdje piše nešto vezano za reformu pravosuđa, za nešto što nije ispunjeno, za novi zakon o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, a ovdje imamo zaključke i zakone koji se odnose na Visoki sudski i tužilački savjet Republike Srpske. A u ovom izvještaju se navodi Visoki sudski i tužilački savjet Bosne i Hercegovine. Donijeli ste zakon, glasali ste za zakon, ova Narodna skupština ga je usvojila o agenciji za lijekove. Pa u ovom izvještaju se pominje nešto iz tog domena što je ili ispunjeno ili nije ispunjeno u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Ovaj izvještaj je sa datumom sastavljen na mart 2022. godine, a podsjećam da su zaključci Narodne skupštine za koje ste vi glasali o vraćanju nadležnosti bili iz decembra prošle godine, dakle 3 mjeseca prije. Pa ja postavljam sebi pitanje čemu ovaj izvještaj i gdje vi idete i na koji način, obzirom da mi nismo glasali za te zaključke i rekli smo zašto nismo glasali za te zaključke, a sada se vidi da je sve to bila istina što smo tada rekli, a to je da ćete se vi iz toga povući. Rok je bio 6 mjeseci i vidjeli smo zvanično u medijima da odustajete od toga na neki period, jer eto nisu se stvorili kao uslovi. Takvi uslovi kakve vi očekujete da se stvore neće se nikada stvoriti i to je sve još jednom pokazano da je bila vaša farsa. Pa ja postavljam pitanje, hoćete li vi odgovoriti ili nećete, to je sad do vas. Kako mi to se pridružujemo Evropskoj uniji? Unutar Bosne i Hercegovine kao Republika Srpska, odcijepljeni od Bosne i Hercegovine, pa idemo u Evropsku uniju, ili kao sa vraćenim nadležnostima koje ste rekli za sad ove 3, a onda ćemo vratiti i onih još koliko preko 100, to ste nam trebali navesti u ovom izvještaju. Vidite, ovo vi nešto šaljete i tamo u Evropsku komisiju, je li tako? Ali ovo usvaja Narodna skupština. Ovo ste sad poslali narodnim poslanicima, svima nama, neki su glasali, neki nisu, ali većina je glasala za zaključke da mi vraćamo Republici Srpskoj pravosuđe, indirektne poreze i vojsku. To u ovom izvještaju ništa nema. Ili je ovaj izvještaj lažan, ili su lažni zaključci od 10. decembra. Nešto je lažno. Ja pretpostavljam i znam da su lažni, odnosno da nema stvarne namjere, zaključci od 10. decembra. I to se sad pokazalo. Kada se primakelo tih 6 mjeseci od 10. decembra, pokazalo se da su ti zaključci farsa i to treba samo, evo, ovako javno koristim priliku da to kažem. Bez namjere i očekivanja da vi odgovorite na moja retorička pitanja. Ona i ne traže odgovor. I reći ću još nešto, govorit ću ime kluba, zadržat ću vrijeme, ako mi bude potrebno, vrlo ću kratko, da ne dužim, ovdje je stvar čista i jasna. Ja mislim da je naš strateški pravac treba da bude Evropska unija, ne zato što će nama procvjetati ruže ako i kada mi uđemo u taj primarno ekonomski skup zemalja, jer on je u osnovi osnivanja Evropske ekonomske zajednice, kasnije Evropske unije, bilo ekonomsko osnaživanje, liberalizacija trgovinskih tokova,
olakšavanje kretanja roba, ljudi, usluga i kapitala i to je donijelo dobrobiti svim članicama koje su se udruživale u taj savez i to bi trebalo da se desi i nama ako i kada mi uđemo u Evropsku uniju. Mi smo vrlo daleko odatle, mi ovakvi niti trebamo njima, niti mi ovakvi možemo imati neke koristi od priključivanja zato što bismo se suočili sa još većom konkurencijom sa kojom se suočavamo i sada, jer mi imamo potpisan ugovor o slobodnoj trgovini, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju je u 80% svojih odredbi trgovinski sporazum i mi već jesmo liberalizovali svoje trgovinske tokove sa Evropskom unijom, osim za neke proizvode koji su njima strateški i neke koji su nama, oni nisu toliko značajni ukupnoj trgovini, ali bismo se suočili naravno sa još mnogim poteškoćama kada bi ovako slabi se hipotetički priključili Evropskoj uniji. Ono što je dobro za nas i ono čemu bismo mi trebali težiti, nevezano za Evropsku uniju ili bilo koju drugu zemlju na svijetu, je da mi uređujemo svoje dvorište bez neke namjere hoćemo li mi pristupiti ili nećemo. Nećemo. Prije svega tu mislim na sasjecanje korupcije i ovdje moram da naglasim, često se to banalizuje u javnom prostoru, pa znate, korupcije ima svugdje. Jeste, ima korupcije svugdje, ali se kod nas za sistemsku korupciju, za izvlačenje novca iz javnih resursa sada počelo banalizovati pa govoriti, znate, pa naš narod je naviknut na to, pa svako odnese doktoru čokoladu, svako odnese piće negdje ovako. Ne, to nije korupcija, to je banalizacija pojma korupcije. Nije korupcija kad se odnese čokolada doktoru zato što vam je pao kamen sa srca, zato što ste obavili neku tešku operaciju vi ili neko iz vaše porodice. Sistemska korupcija, ono o čemu sam juče govorila, kada vi zakonito uzmete na jednom poslu, kada Prointer uzme 5,5 miliona za posao koji vrijedi 6 puta manje. To je čak ozakonjeno. I urađeno po pravilnicima koje je ministarstvo samo sebi donijelo bez ikakvih standarda, bez ikakvog utemeljenja zašto taj posao košta 5,5 miliona. E to je problem u ovoj zemlji. Nemojte da svodimo korupciju na banalizaciju običnog čovjeka. Nije naš običan čovjek, ono što kažu naši stari, ne volim tu riječ, običan čovjek, što kažu svijet. Nije naš svijet korumpiran, nama je sistem korumpiran. I nije korupcija banalizacija tog pojma odnijeti čokoladu negdje. To je bez veze. To možemo izbaciti sutra. A ovo, o čemu govorim, s tim se treba obračunati. I tu je ključno pravosuđe, koje se također pominje u ovom izvještaju i koje jeste rak rana ovog društva. Ali ono je rak rana zato što je pod političkim uticajem. Politike i sivih eminencija koji kruže oko politike. Ovom zemljom upravljaju odmetnute grupe sive eminencije u sprezi sa određenim ljudima iz vrha vlasti. I evo, gospodine Klokiću, po principu po kojem nas nazivate izdajnicima kada imamo razgovor sa nekim pa kažu sjedili u restoranu Crnadak i Jelena Trivic s američkim ambasadorom, pa kažu, eno, ih izdaju nešto, izdaju neke interese Republike Srpske, tako i ja sada vas po ovom principu, obzirom da podnosite ovaj izvještaj, mogu reći da vam je ovaj izvještaj izdajnički, obzirom da odudara od zaključaka koje je vaša politička struktura donijela 10. decembra prošle godine. Hvala, ostavljam vrijeme u ime kluba.